Dragane, je li rješenje za oblast iz koje vi dolazite strategija, nacionalna strategija? Pazite, oblast s kojom se ja bavim je jako tabu tema. Evo ovdje slijede mladi ljudi iz medicinske škole. Ja sam ubeđen da 95% njih ne zna šta je stoma. Evo, pitaćemo njihovu profesoricu koliko priča sa njima o ovome. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče, ja sam Aida Zlotrg, profesorica higijene i zdravstvene zaštite. Ja vas pozdravljam ispred medicinske škole. Pa pričaju, ali učenici trećih i četvrtih razreda, mada učenica se javila treći razred, mislim da još oni u trećem razredu ne pričaju o ovim bolestima. Mislim da je to tema na internim bolestima četvrtog razreda. Imamo spoljne saradnike, doktore koji imaju u nastavnom planu i programu i gdje se obrađuju pojedine, ne sve, ali pojedine i većina bolesti da. Pravimo neke korake. Mi imamo namjeru da predložimo, naročito recimo maturantima srednje medicinske škole, da im održimo jedno edukativno predavanje, da djeca vide šta je to stoma. Evo, kažem vam, otvor na stomaku znači kesa na stomaku. Kako narodski rečeno. Ja nosim stomu 24. godina, niko nije vjerovao da će preživjeti. Ali eto, i uveo sam udruženje u Evropsku asocijaciju, sarađujem sa svim državama van. Dobro, koliko imate pomoći od vlade Republike Srpske, od institucija Republike Srpske? Imate li pomoći? Skoro ništa. Skoro ništa. Pazite, kad dođemo... Koliko imate pomoći od Saveza za rijetke bolesti Republike Srpske? Pa malo je i moja, recimo, moja mana što nemam baš neki veliki saradnju sa sličnim udruženjima. A zašto nemate? Znači, problem je ipak ova saradnja između udruženja. Čovjek gasi požar na terenu. Shvatate li što hoće da kaže? Znači, on bukvalno ide od pacijenta do pacijenta i gasi požar. Je li to rješenje? Nije rješenje, ali mi nemamo drugog rješenja jer nam ljudi ili umiru ili su prepušteni sami sebi.